Poštovani gledaoci, srbijanski premijer se nakon posjete Mostaru uputio u Laktaše, gdje se sastao s predsjednikom manjeg BH entiteta. Ranije danas, prvi put nakon presuda Radovanu Karadžiću i Vojislavu Šešelju, susreo se s Bakirom Izetbegovićem. Srpsko-bošnjački odnosi ključ su budućnosti cijele regije, istakao je srbijanski premijer Aleksandar Vučić nakon razgovora sa predsjedavajućim predsjedništva BiH Bakirom Izetbegovićem. Razgovor je bio otvoren, iskren i nimalo lak, istakao je Vučić. Ono što je važno za narode i građane Srbije, za narode i građane Bosne i Hercegovine, to je da ćemo sve naše odnose uvijek da rešavamo, da svi pokušamo da spustimo ton i da rešavamo naše odnose u miru, da pokušamo da te odnose unapređujemo, da oni budu najbolji mogući i da Srbi i Bošnjaci sasvim izvesno imaju zajedničku budućnost tamo gde su vekovima živeli. Da moramo da sagledamo prošlost iz svakog ugla, da Bošnjaci uđu u naše srpske cipele, mi Srbi u bošnjačke cipele, ne bismo li se bolje razumeli. Prošlost se mora sagledati iz svih uglova, istakao je Vučić, a Izetbegović dodao da su razgovarali o temama koje su važne za obje države. Prošlost je bila kakva je bila, na nju ne možemo utjecati, možemo utjecati na budućnost i evo mi smo spremni da ponovo intenziviramo dijalog Srbije i Bosne i Hercegovine, Srbije, Srba i Bošnjaka. Ovih dana Srbija se s pravom sjeća onoga što je počelo prije 75 godina sa osnivanjem zločinačke nezavisne države Hrvatske. I treba da se sjeća, ne smije da zaboravi. I mi ćemo se zauvijek sjećati nekih stvari, ali to neće biti razlog da prigovaramo, da pravimo probleme, da kvarimo odnose, nego će to biti razlog i put. Dakle, na istini, na pravdi, da pokušamo zaista graditi temeljite i bolje odnose u budućnosti. Na pitanje o tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije, Izetbegović je odgovorio. Ja nisam taj koji pokreće tužbu, niti koji odustaje od njih. I ko je taj koji ima pravo da nešto pokrene ili da nešto od nečega odustane? Dakle, mi još uvijek nemamo neki novi dokaz koji bi vodio stvari u tome smjeru. Ako ga bude, tada ćemo o tome da razgovaramo. I ja mislim da tada, u stvari, niko nema pravo da odustane. Zašto sudovi služe? Zato ako o nečemu ne možemo da se dogovorimo, da sudovi presude. I tu ne treba biti ljutnji. Zato što su neki pojedinci i neki režim nešto uradili prije 20 godina. To je upravo način da se skine hipoteka odgovornosti sa cijelog naroda. Premijer Srbije u Mostaru je održao sastanke sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladenom Ivanićem i Draganom Čovićem, a na kraju i sa Bakirom Izetbegovićem. Cipelići. Društvene mreže su poludjele na Vučićevu ideju o bošnjačko-srpskim cipelama. Evo najboljih odgovora. Cipelići. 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 Ne gledaj mi u cipele, ja reći će ti o meni sve. Tražim jednog Bošnjaka da po Vučićevom receptu razmijenimo cipele. Zainteresovani like. Hvala. Dok istina obuje cipele, laž proputuje pola svijeta. Imam samo jedne cipele, ostale su starke, neću da se mijenjam. Bošnjaci u srpske, a Srbi u bošnjačke cipele. Opet krivo, predsjedniče. Bošnjaci pod Šubaru, a Srbi pod Fes. I šta da rade sedići Finci? S kim da oni razmijene cipele? Kad su ga gađali u Srebrenici cipelama, tad nije bio raspoložen za razmjenu cipela. Po balkanskom običaju od 90-ih pa nadalje, samo oni što su bosi moraju da razmjenjuju cipele. Kažu da dođem u što većem broju. Evo ja našao stare komšine cipele, 47. Bošnjaci u naše, a mi Srbi u njihove. Slažem se, ali prvo Bakir malo u cipele svog, a ti malo u cipele svog naroda, da vidite. Članovi BH šefa države čini se koriste svaku priliku da jedan drugome zabiju klin i da se dodvore liderima njima dragih zemalja. Mladen Ivanić je izjavio kako odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine nikada nisu bili u problemima, zbog toga što u ime Bosne i Hercegovine mogu govoriti samo tri člana predsjedništva zajedno. Gospodin Izetbegović je imao vlastite stavove koji su njegovi stavove, ali ni stavove Bosne i Hercegovine.
Bosne i Hercegovine smatrali da Srbija ima korektnog, dobrog prijatelja i to ćemo tako nastaviti dalje. Prema njegovom mišljenju, krajnje je vrijeme da se tenzije spuste, ističući da ih je bilo previše u ovoj, ali i prošloj godini. I Srebrenica će ponoviti i otkazivanje posjete gospodinu Tomislavu Nikoliću zbog Nasera Orića i ova nepotrebna retorika koja se desila i držanje lekcija povodom ovih zadnjih presuda. I zaista je vrijeme da na bošnjačkoj političkoj sceni to stane i da umjesto sukoba krenemo da se razvijamo i sarađujemo, jer mislim da je takvih poruka iz Srbije bilo dovoljno. Čoviću ponestalo ureda, pa je otvorio još jedan u Mostaru. Prvi mu je na naselje došao Aleksandar Vučić, što ti reći dobar susjed. Nakon sastanka održanog u Mostaru, kojem su prisustvovali premijer Srbije Aleksandar Vučić i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović, zaključeno je da Srbi i Hrvati trebaju raditi na uređenju svojih odnosa, a sve to za dobrobit budućih generacija. Dobre razgovore o odnosima Srbije i Bosne i Hercegovine, naravno odnosima u regionu, ali odnosima između srpskog i hrvatskog naroda i obojica smo izrazili želju da će Srbi i Hrvati i u Bosni i Hercegovini, ali rekao bih i između Srbije i Hrvatske umeti da urede te odnose na dobrobit budućih generacija. Vidjet ćemo hoće li se i na koji način odnosi između Srba i Hrvata popraviti, te hoće li se želje Vučića i Čovića ostvariti. U Srebrenici je obilježeno 23 godine od jednog od najvećih napada srpskih snaga na ovaj grad. Istovremeno, Srebrenica je ponovo bila tema rasprava na holandskim sudovima. U Srebrenici je danas obilježena 23. godišnjica zločina počinjenog 1993. godine na igralištima ispred osnovne i srednje škole, kada je od granata ispaljenih sa srpskih položaja na licu mjesta ubijano 74, a ranjeno više od 100 bošnjačkih civila. Načelnik općine Srebrenica Ćamil Duraković rekao je da javnost treba znati da je od 1992. do 1995. godine na području općine Srebrenica ubijeno više od 3000 Bošnjaka. Ovih dana čujemo priče da Srbin treba doći na mjesto načelnika da bi se relativizirala priča o Srebrenici. Mi ćemo živim sjećanjem poručiti da se zločin ne može relativizirati jer je to nastavak zločina. Živim sjećanjem pokazat ćemo da nećemo dati umanjiti istinu Srebrenici i Podrinju. Istina se nikad ne smije zaboraviti. U znak sjećanja na sve one koji su tog dana izgubili život, postavljeno je 100 ruža na ogradu igrališta i odata je počast nevino nastradalim žrtvama. A u isto vrijeme, holandski sud u Den Hagu danas popodne je nakon žalbenog postupka ukinuo donesenu sudsku zabranu knjige Prikriveni general, holandskog autora Edwina Giltaja, koja govori o Srebrenici. Knjiga Prikriveni general govori o iznenada nestaloj fotorolni holandskog bataljuna iz laboratorija u Den Hagu, koja je bila dokaz o zločinima nad srebreničkim Bošnjacima u Potočarima. Jula 1995. godine, kao i o internoj borbi o vojnoj obavještajnoj službi Ministarstva odbrane Holandije, treba li takvo šta ili ne biti ponuđeno javnosti. Gilta i dalje smatra da pomno čuvana fascikla o Srebrenici mora biti otvorena i dostupna holandskoj i široj javnosti, a do danas zabranjena knjiga napokon će se ponovo moći prodavati u holandskim knjižarama. Rješenje pitanja Sejdić-Finci ponovo je gurnuto pod tepih. Jakob Finci smatra kako je ovo pitanje veoma lako riješiti. Očekivalno je da se na ovim izborima omogući manjinama ono što zakon o manjinama kaže, ono što propisuje statut većine naših opština ili lokalnih zajednica, a to je da se i za manjine obezbijedi najmanje jedno mjesto u skupštinama opština. Međutim, to se nije stiglo promijeniti u zakonu, a kako sad kaže komisija koja na tome radi, nema vremena, jer ne zaboravimo, taj zakon treba da prođe zakonodavnu proceduru, a sve to napraviti u 3 nedelje je, vjerujte, prilično teško. Male firme i porodični biznisi će ove sedmice imati priliku predstaviti svoje proizvode građanima Sarajeva. Podržimo domaće proizvođače.
U organizaciji udruženja Kupujmo i koristimo domaće od srijede 13. do subote 16. aprila na trgu Alije Izetbegovića u Sarajevu ispred Ekonomskog fakulteta održat će se drugi ovogodišnji sajam malih porodičnih firmi. Svoje proizvode prezentirat će 50 firmi iz cijele Bosne i Hercegovine. Izlagači dolaze iz 6 industrijskih oblasti i to tekstilna, ljekobilje, proizvodnja i preparati od meda, izrada ručnog nakita, organski proizvodi i slatki program. Cilj sajma je promovirati male porodične firme i njihove artikle koji se proizvode na tradicionalan način bez ikakvih dodataka. Ovakve manifestacije jedini su način da se male porodične firme i njihovi proizvodi promoviraju. Pozivamo sve građane kantona Sarajevo da od srijede 13. aprila do subote popodne 16. aprila posjete sajam ispred Ekonomskog fakulteta jer će sigurno moći vidjeti interesantne proizvode iz naše zemlje. Sutra na Fejsu ekskluzivno gledajte prvu utakmicu polufinala Kupa BiH između Željezničara i Slobode. Samo na Fejsu polufinale Kupa Bosne i Hercegovine. Prva utakmica u dolini Ćupova. Željezničar protiv Slobode. A druga na Tušnju. Sloboda protiv Željezničara. Ko će preko Kupa do Europe? Željezničar ili Sloboda? Saznajte 13. aprila uživo s Grbavice i 20. aprila u direktnom prijenosu s Tušnja. Samo na Fejsu. Toliko u 8:08, poštovani gledalci. U nastavku pogledajte Crnu Guju i Pavla Eskobara, a mi se vidimo u 10 sati.